Upravo tako, nakon 20-ak dana bojkota, poslanici opozicijne koalicije Sunce, koju predvodi Socijaldemokratski savez, od juče ponovo učestvuje u radu makedonskog parlamenta, kojeg su bojkotovali zbog hapšenja potpredsjednika Socijaldemokratskog saveza Makedonije Zorana Zajeva. Povratak opozicije u skupštinske klupe uslijedio je nakon što je predsjednik države Branko Crvenkovski iskoristio ustavno pravo i aktom abolicije prekinuo istražni postupak protiv inače veoma popularnog i veoma uspešnog gradonačelnika Strumice Zorana Zajeva i njegovih saradnika, koje je vlast optužila za zloupotrebu službenog položaja prilikom gradnje tržnog centra Global u centru Strumice. Opozicija optužuje premijera Nikolu Grujevskog i njegovu vladu da ovakvim spektakularnim hapšenjima sa političkom pozadinom u stvari prikriva svakodnevne neuspehe vladajuće koalicije. Ono što mislim da vredi istaći je da u parlament će se vratiti poslanici albanske opozicione stranke Demokratske partije Albanaca Menduha Tačija, ali tek nakon godišnjih odmora. Potpredsjednik stranke DPA Imer Aliu juče je skandaloznim ocijenio potez predsjednika Skupštine Makedonije Trajka Veljanovskog da prekine odmor poslanicima i sazove hitnu sjednicu na kojoj je jedina tačka bila zakon o upotrebi albanskog jezika. Oni kažu da će se u parlament vratiti tek kada odmori završe i podneti svoj praktično predlog zakona o upotrebi albanskog jezika. Inače, ovaj zakon je parlament već izglasao, ali bez učestva opozicije, zbog čega ga je predsjednik Crvenkovski ponovo vratio u parlament. Zanima me još kako je Crvenkovski argumentirao ovu aboliciju? Pa Crvenkovski inače osnivač i lider Socijaldemokratskog saveza. On je akt abolicije obrazložio time da praktično Zoran Zajev i njegovi saradnici nisu dobili pravu šansu da dokažu svoju nevinost u jednom regularnom sudskom procesu. Dakle, vlast je kroz koristeći svoje instrumente odlukom krivičnog savjeta Osnovnog suda u Skoplju poništio dve prethodne odluke istražnog sudije koji je Zajeva i njegove saradnike pustio da se brane sa slobode.